Novca za javno-privatna partnerstva u kojima profitiraju uglavnom privatne firme ima. Oko 2 miliona maraka za aparat za tipizaciju tkiva koji bi omogućio pripreme pacijenata za transplantaciju bubrega sa mrtvog donora nema. Ministri zdravlja su se smjenjivali. Kako je koji dolazio, tako je obećavao aparat. Bivši ministar Dragan Bogdanić je prednjačio u obećanjima. Da, mi smo, kao što znate, opredijeli se da razvijamo našu transplantaciju, a jedan od uslova jeste da se nabavi ovaj aparat i da bi mi mogli da transplantaciju razvijamo u Republici Srpskoj. Mislim da još nismo raspisali tender, radimo na tome i mi ćemo to provesti sigurno. To je dobra stvar za cjelokupan zdravstveni sistem. Dobra stvar jeste, posebno za dijalizne pacijente, ali nije realizovana. I ministar Alen Šaranić obećava, tačnije, najavljuje da bi Srpska uskoro trebalo da nabavi opremu i aparat za tipizaciju tkiva. I njegov prethodnik je često spominjao termin uskoro, a to uskoro traje već nekoliko godina. Mi smo stekli sada uslove što se tiče samog Zavoda za transfuziju koji svojom reorganizacijom unutar Banja Luke i izmještanje određenih kapaciteta prema kliničkom centru osposobio odgovarajući prostor, imamo i kadar koji je tu spreman. Dijalizni pacijent je mnogo skuplji po budžetu od pacijenata kojima je omogućena transplantacija. To najbolje zna Todor Budić koji je 12 godina bio na dijalizi. U njegovom tijelu je bubreg Slobodana Bobe Vidovića koji je poginuo u saobraćajnoj nesreći. Roditelji Milan i Smilja Vidović su se odlučili da doniraju organe svog sina i na taj način su spasili nekoliko života. Kao što je život Todora Budića. Transplantacija je urađena u Federaciji. Da bi se išlo na transplantaciju, mora biti tipizacija, to je sličnost tkiva. To je se do sada radilo u Beogradu i ljudi morali ići tamo. Bolesni bubrežnik vidi na dijalizu, problem je otići dan, vrat se, mora imati auto, treba pare da trošati. To je vrlo teško bilo i dosta ljudi nije išlo. Osim aparata za tipizaciju tkiva, Republika Srpska još nema ni registar pacijenata kojima je potrebna transplantacija organa ili tkiva. Nema ni jedinstvenu listu donora. Nema ni instituciju koja se bavi zavještavanjem organa. Mi smo unutar ministarstva se reorganizovali, napravili smo odsjek za transplantaciju i biomedicinu koji je jedan od neophodnih uslova da biste mogli na jednom mjestu da kao pratite podatke, primate podatke i organizujete te stvari. Imamo jedan akcioni plan koji smo razvili. Federalna vlast ima potpisan protokol o saradnji na području transplantacijske medicine sa Hrvatskom koja je članica Eurotransplanta baš kao i Srbija. Riječ je o organizaciji koja ima zajednički spisak davalaca i primalaca i koja obezbjeđuje brzu komunikaciju među zemljama članicama prilikom izbora što adekvatnijeg potencijalnog primaoca nekog kadaveričnog organa. S druge strane, za teško oboljele pacijente u Srpskoj jedini spas najčešće su humanitarne akcije.